Staroj Pazovi je otvoren IMAX, logistički centar austrijske kompanije. Od marta obaveza svih banaka je da naplaćuju rate kredita po srednjem kursu evra ili franka. Sremski poljoprivrednici među najboljima u Srbiji. Prema novom zakonu o saobraćaju, sa 2 promila alkohola u krvi ostaje se bez auta. Opština Ruma izdvojila sredstva za rekonstrukciju seoskih domova kulture. Tara Samardžić, najuspešnija mlađa pionirka Savate Saveza Srbije. U sredu oblačno sa slabom kišom, ali i dalje toplo. Maksimalna temperatura do 12 stepeni. U Staroj Pazovi je otvoren logistički centar austrijske kompanije IMAX. Izgradnja IMAX-a je počela u avgustu prošle godine i prema planu prvi objekat od 17.000 kvadratnih metara je završen. Logistički centar austrijske kompanije IMAX zvanično su otvorili Johannes Aigner, ambasador Austrije u Srbiji, zajedno sa predstavnicima vlade Srbije, predsjednikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem i Majklom Millerom, osnivačem kompanije. Logistički centar površine 17.000 kvadratnih metara predstavlja investiciju od višestrukog značaja, jer će, pored novih radnih mesta koja se planiraju, u narednom periodu obuhvatiti izgradnju još nekoliko objekata sa istom namenom. IMAX se bavi izgradnjom poslovnog prostora, biznis parkova i logističkih centara. Logistički centar IMAX-a u Staroj Pazovi je vredan 10 miliona evra. Izgradnja je počela u avgustu prošle godine. Čitav izvođački projekat ima 4 faze proširenja. Prvo i drugo skladište su u okviru faze 1, još 5 skladišta u fazi 2, outlet centar u fazi 3 i konačno, ali ne i manje važno, maloprodajni centar u okviru faze 4, razvoj koji je planiran za narednih 5 godina. Banke će od marta morati da naplaćuju rate kredita po srednjem kursu, čak i za pozajmice podignute pre decembra 2011. godine. Reč je o kreditima vezanim za evro ili franak, kao što su to svi stambeni krediti. Tako će rate biti niže klijentima kome su banke zaračunavale prodajni kurs, što je bila praksa do 2011. A to će se naročito osjetiti na stambenim kreditima kod kojih su rate najveće. Reč je o kreditima vezanim za evro ili franak. Niže rate kredita će važiti ne samo za građane, nego i za preduzetnike koji su kredite uzeli pre 5. decembra 2011. Tog datuma je počeo da važi zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga, pa se posle tog dana krediti obračunavaju i otplaćaju po srednjem kursu. Do tada su pojedine banke zaračunavale rate po prodajnom kursu, iako su kredit odobrile po kupovnom ili srednjem. Računica pokazuje da ušteda neće biti mala. Razlika između prodajnog i srednjeg kursa za evro je 2,4 dinara, dok je između prodajnog i kupovnog 5,5. To je još izraženije kod franka. U prvom slučaju razlika je 5,6 dinara, dok u drugom čak 11,2 dinara. Rate će biti manje, ali mogućnost da banke vrate novac za rate koje su do sad obračunate po višem kursu ne postoji. Danas je počela isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima. Reč je o naknadi za januar, a isplata se obavlja preko poštanske štedionice. A isplata privremene novčane naknade za nezaposlena lica koja žive na i van teritorije Kosova i Metohije počeće sutra u sredu 25. februara. U pitanju su naknade za prošlogodišnji jul. Tradicionalni 41. sabor poljoprivrednih rekordera Srema održat će se 27. februara u Sremskoj Mitrovici. Po ostvarenim prošlogodišnjim prinosima, sremski poljoprivrednici su među najboljima u Srbiji. Prvo takmičenje iz koga je kasnije izrastao Sabor poljoprivrednika rekordera održano je 1967. godine u Donjim Petrovcima.
Takmičenje je najpre održavano u okviru nekadašnjeg Pika Sirmium, potom je organizator bio Zadružni savez Srema, a nakon povremenih prekida tradicije, organizaciju takmičenja je prihvatila Sremska privredna komora. Za ovogodišnje 41. takmičenje u visokim prinosima je prijavljeno 245 poljoprivrednika, a više od 70 paora i organizatora takmičenja bit će nagrađeni zlatnicima, srebrenjacima i diplomama. Najbolje prinose u pšenici imaju poljoprivrednici iz Rume. U kukuruzu najveći prinos je ostvario Ivan Fijala iz Novog Slankamena, 14.596 kg do 3 hektara. Na poljima Laćarka najrodnija je bila šećerna repa, na parcelama Belegiša, Vognja, Suncokret i Soja. Jednako plodne, ali sa kojim kilogramom manje roda, dale su njive poljokultura u Golubincima, Irigu, Erdeviku, Čalmi i Buđanovcima. Tradicionalni 41. sabor poljoprivrednih rekordera Srema održat će se 27. februara u Sremskoj Mitrovici. Danas je počela isplata premija za mlijeko, posle čega će uslediti i isplata subvencija za stočarsku proizvodnju. U toku je druga faza pomoći poljoprivrednicima koji su pretrpeli štete u poplavama, a u prethodnom periodu pomoć je dobilo 10.000 gazdinstava. U narednih mjesec dana još 7.700 gazdinstava dobit će pomoć, što je dovoljno vremena do početka jesenje setve. U narednom periodu bit će uručeni paketi pomoći u plastenicima, a iza toga i sitna mehanizacija. Izmene Zakona o bezbednosti u saobraćaju na putevima u Srbiji koje su u završnoj fazi priprema uvešće ograničenje snage motora za mlade vozače, a granica dopuštenog nivoa alkohola u krvi vozača biće spuštena sa 0,3 na 0,2 promila. Izmene Zakona o bezbednosti uvešće ograničenje snage motora za mlade vozače do 80 kW, odnosno 107 konjskih snaga. Biće uvedene i nove mogućnosti oduzimanja vozačke dozvole, zapravo vozila vozačima sa više od 2 promila alkohola, jer će opšti nivo biti spušten na 0,2 promila sa 0,3. U najavi je i novi zakon o vanrednim situacijama, koji za cilj ima da poboljša preventivne mere. Uvešće se prekršajne kazne za predsjednike opština i gradova ako nisu ispunili zakonske obaveze u proceni rizika. Uvodi se menadžer za vanredne situacije koji će biti stručna osoba, a ne politička. Uskoro će se raditi i na izmenama zakona o zaštiti od grada, a kako bi se bolje zaštitila poljoprivreda. Zakon o oružju i municiji koji je Narodna skupština usvojila nedavno omogućava građanima da dobrovoljno predaju nelegalno oružje, jer ako to sami učine, neće zakonski odgovarati za nelegalno posjedovanje. Opštinsko veće u Pećincima konstituisalo je Savet za zdravstvo. Za savjetnika za zaštitu prava pacijenata imenovalo je diplomiranu pravnicu Branislavu Ranković. Ona će svakog četvrtka od 12 do 15 časova u zgradi opštinske uprave primati prigovore građana koji smatraju da su im uskraćena zakonom zagarantovana prava iz oblasti zdravstvene zaštite. A ovogodišnji sistematski pregledi za decu za upis u prvi razred osnovne škole počeli su sredinom januara i trajaće do polovine maja. Deca na preglede i ove kao i prethodnih godina dolaze po pozivu koji je upućen iz dečijeg dispanzera, rasporedom koji je utvrđen azbučnim redom. Za sada je odziv dobar u svim dečijim dispanzerima u Sremu. Sistematski pregled budućih đaka prvaka obuhvata pregled izabranog pedijatra, specijaliste za ORL, oftalmologa, fizijatra, stomatologa i logopeda, kao i osnovne laboratorijske analize. Svi specijalistički pregledi se zakazuju, a nakon njih i laboratorijskih analiza roditelji treba da se jave izabranom lekaru svog deteta sa overenom propratnom listom specijalističkih pregleda radi primanja vakcine i dobijanja potvrde za upis deteta u prvi razred. Deca koja se upisuju u prvi razred osnovne škole primaju tri vakcine, DTPR,
to je vakcina protiv difterije, tetanusa i velikog kašlja, OPV, oralna poliovakcina i MMR protiv malih boginja, zauški i rubeola. Sistematski pregledi će trajati do sredine maja. Izložba umetničke fotografije otvorena je u holu Kulturnog centra u Rumi. Ova izložba je okupila 14 autora, a u ime svih autora izložbu je otvorila akademska slikarka Ljiljana Vojvodić. Postavka je do 8. marta. Meštani Žarkovca i Kraljevaca privode kraju radove na rekonstrukciji rumskih seoskih objekata. Kada je reč o Žarkovcu, namenska sredstva u iznosu od oko pola miliona dinara uložena su pre svega u obnovu Doma kulture i restorana uz taj objekat koji je u vlasništvu fudbalskog kluba Napredak. Iz opštinske kase obezbeđen je čitav iznos sredstava, oko pola miliona dinara. Zamenjene su stolice, okrečeni zidovi, popravljen plafon. Činjenica je da su i Kraljevčani maksimalno iskoristili pola miliona dinara i promenili rasvetu, zamenili troje aluminijumskih i dvoje zaštitnih vrata i presvukli stolice. Pritom ističu da to nije kraj svim poslovima, jer ih još mnogo rada i truda čeka da bi dobili onaj željeni izgled najvažnijeg objekta u selu. Milion dinara za ova dva sela je uvod u nastavak sličnih akcija i u drugim selima rumske opštine. A danas utorak najavljujemo promociju knjige Utorkom nisam udata, autor je Inđijac Rajko Dvizec. Promocija njegove knjige je u četvrtak u 7 sati uveče u Inđijskoj narodnoj biblioteci. A domaći hit film Bićemo prvaci sveta na repertuaru je bioskopa KC Inđija ovog vikenda. Projekcije su u 17:30 i 20:00 uveče. U hali poslovno-sportskog centra Pinki u Sremskoj Mitrovici po prvi put je organizovano takmičenje u plesu pod nazivom Sirmium Dance Fest. Na takmičenju je učestvovalo oko 350 plesača iz 12 različitih klubova i nekoliko opština Srbije, kojima su se pridružili i plesači iz plesnog kluba iz Bjeljine. Sedlarević Blagoje i Erdeljan Slavoljub, članovi džiu-džicu kluba Bezbednost iz Sremske Mitrovice, postali su prvaci države na nedavno održanom prvenstvu Srbije. Erdeljan je bio najbolji u kategoriji do 41 kg, dok je Sedlarević bio najbolji među takmičarima do 69 kg. Učenici osnovne škole Slobodan Bajić Paja iz Pećinaca pobednici su prvenstva Srema u odbojci u konkurenciji dečaka koje je održano u Rumi. I posle tačno 18 godina dečaci iz Pećinaca pobedili su na okružnom sremskom prvenstvu u odbojci. Tara Samardžić je najuspešnija mlađa pionirka Savate Saveza Srbije. Ona je ponovila prošlogodišnji uspeh kao prvak Srbije i Vojvodine u Savateu. Tamara je članica Savate boks kluba Ruma iz Rume. Slede i ostale sportske vesti. Košarkaši železničara iz Indije zabeležili su i drugu pobedu u samo 5 dana. Nakon trijumfa nad ekipom Sloven iz Rume na indijskom parketu savladana je i ekipa Banatskog Novog Sela. U 17. kolu prve muške regionalne lige Grupa Sever železničar je slavio protiv BNS-a 20 poena razlike 84-64, po četvrtinama 23-28, 24-15, 26-6 i 11-15. Gosti iz Banatskog Novog Sela su bolje počeli ovaj duel, ali su se domaći igrači konsolidovali već u drugom periodu meča. Na odmor su otišli sa blagom prednošću 47-43, ali se pravi preokret dogodio tek u trećoj deonici susreta, kada je odbrana železničara odigrala ključnu ulogu u meču, dozvolivši protivničkim igračima da postignu samo 6 poena. Stečena prednost je održavana, pa je tim iz Indije mirno priveo duel kraju, ubeleživši 8. prvenstvenu pobedu koja je popravila skor i poziciju zelenih na tabeli. Sledeći meč železničar igra 28. februara u Žitištu protiv ekipe Sveti Đorđe. Narednih dana umereno do potpuno oblačno sa slabom kišom, na višim planinama sa snegom. Tokom noći, utorak na sredu, sa jugoistoka stiže na oblačenje sa slabom kišom. U sredu će biti pretežno oblačno, malo hladnije, ali i dalje toplo vreme za ovo doba godine.
mestimično sa kišom, na visokim planinama i snegom, naročito uveče i u toku noći. Jutarnja temperatura 7, najviša dnevna 12 stepeni. U četvrtak u jutarnjim satima i tokom prepodneva umerena oblačnost sa slabom kišom, dok se posle podne očekuje prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. U petak uglavnom suvo, a u subotu ponegde sa kišom na planinama sa snegom. Od ponedeljka će biti malo do umereno oblačno suvo i toplije vreme. Minimalne temperature od 4 do 6 stepeni, maksimalne oko 11. Očekivano pogoršanje biometeoroloških prilika izazvaće pojačanje tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Osobama sa srčanim i respiratornim oboljenjima se savetuje izvestan oprez. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja i nervoza. U Staroj Pazovi je otvoren IMAX, logistički centar austrijske kompanije. Od marta obaveza svih banaka je da naplaćuju rate kredita po srednjem kursu evra ili franka. Sremski poljoprivrednici među najboljima u Srbiji. Prema novom zakonu o saobraćaju, sa 2 promila alkohola u krvi ostaje se bez auta. Opština Ruma izdvojila sredstva za rekonstrukciju seoskih domova kulture. Tara Samardžić, najuspešnija mlađa pionirka Savate Saveza Srbije. U sredu, oblačno sa slabom kišom, ali i dalje toplo, maksimalna temperatura do 12 stepeni. Bile su ovo najvažnije vesti u utorak 24. februara u okviru centralno-informativne emisije Srem danas Radio Televizije Mega iz Inđije. Za 18 sati. Repriza Srema danas je u 9:30 večeras i sutra ujutru u 7:30. Svakog radnog dana u 4 popodne slušajte ovu emisiju na našem radio programu. Hvala vam što pratite programe Radio Televizije Mega iz Inđije.